centru Beograda ukrajinska zastava. Nekolicina građana, od kojih neki i poreklom iz Ukrajine, šalju poruke podrške ukrajinskom narodu tražeći zaustavljanje rata. Smrt Putina, fašista, zaginuli naše deca. Danas razbili kuću, vrtić, pucaju. Ne mogu. Naravno, zbog podrške Ukrajine i ukrajinskom narodu i zbog ovog što, kakav užas se dešava. Predsjednik Srbije nakon dva sastanka Saveta za nacionalnu bezbednost izašao je pred javnost sa zaključcima. Srbija poštuje teritorijalni integritet Ukrajine, no Srbija ne uvodi sankcije Rusiji. Srbija poštuje norme međunarodnog javnog prava i od toga ne odustaje, jer je to najbolji način da zaštitite sebe, da zaštitimo svoju zemlju, svoje interese, svoje principe. Ali Srbija isto tako dobro razume svoje potrebe i bez obzira na to šta bi neko želeo, ako ne pripada državnom rukovodstvu Srbije, Srbija ima svoje vitalne i nacionalne i državne interese, ali Srbija poštuje i tradicionalna prijateljstva. Ruski ambasador u Srbiji napominje da Rusija poštuje nacionalne interese Srbije, te da razume pritisak sa kojim se suočava zemlja gde Evropa traži pridruživanje uvođenju sankcija. Zapadu nije stalo do interesa nekih država, neko oni budu i kandidate u članice Evropske unije, jer niko ne misli o, recimo, u ovom slučaju o Srbiji i narodu, kako i šta neke sankcije mogu njemu ko posljedice da budu. Izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju Vladimir Bilčik na svom Twitteru napisao je da ovo prelomni trenutak koji za Srbiju može imati dugoročne posljedice. Putinov napad na Ukrajinu je prelomni trenutak i za Zapadni Balkan. Zato svi trebaju shvatiti da izbor Srbije da se ne pridruži sankcijama EU bitna vanjsko-politička odluka koja definiše dalje odnose Evropske unije i Srbije. Poruke iz Evrope mogu da sugerišu da Srbija ide u samoizolaciju, poručuje direktor Centra za međunarodne i bezbednostne poslove. No, sa druge strane, veruje da i dalje postoji dobra komunikacija Srbije sa zapadnim partnerima. Nije slučajno Vučić održao je taj susret sa ambasadorima Klinte. I indikativno je da je odmah nakon te preskonferencije ambasada Sjedinjenih američkih država izbacila tweet u kojem je pozdravila odluku Srbije. Tako da, ali sigurno, čini mi se da možemo da budemo u nekom problemu nakon određenog vremena, u zavisnosti toga kako će se ova vojna invazija Rusije na Ukrajinu razvijati. Deo organizacija civilnog društva poziva na obustavu rata Ukrajini te šalju poruke solidarnosti Ukrajincima. U glavnoj ulici u Beogradu organizacija Žene u crnom održala je protest u Crnjinji i Ćutanju uz brojne jasne poruke i parole. Natalija Lučić, Al Jazeera, Beograd.